Krajem juna na Republičkom festivalu amaterskih pozorišta u Kuli predstava Razvojni put Bore Schneidera dobila je zlatnu plaketu. I kao najbolja predstava u Srbiji učestvovaće na Međunarodnom festivalu festivala koji se više od pola veka održava u Trebinju. Trebinski festival je svečano otvoren sinoć, a ansambl Valjevskog gradskog pozorišta večeras putuje na ovu značajnu manifestaciju. Abrašević će predstavu igrati u nedelju 27. jula, festival se završava tri dana kasnije. Za Trebinske zlatne maske, pored predstave našeg gradskog pozorišta, nadmetaće se i najbolja dramska ostvarenja iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Srpske. Razvojni put Bore Schneidera je jedna od najboljih komedija velikog pisca Ace Popovića, a predstavu je režirao Miroslav Ćiša Trifunović. Glavnu ulogu igra Branko Antonić, a uspešni glumački ansambl sačinjavaju iskusni glumci poput Dragana Lukića, Vesne Katić-Milić, Veroljuba Andrića, Zorana Božića, Boška Milića, Goranke Lučić-Kalember, Marijane Pejatović i ostalih.